Dan osoba sa Downovim sindromom prvi put je obeležen 2006. godine u velikom broju zemalja. Generalna skupština Ujedinjenih nacija 2012. godine 21. mart je proglasila za Svetski dan osoba sa Downovim sindromom. Cilj je da se javnost informiše o ovom sindromu. Za dan obeležavanja simbolično izabran 21. mart, jer se Downov sindrom javlja kao posljedica trizomije 21. hromozoma. Na ovaj dan građani širom sveta pozivaju se da obuvanjem različitih čarapa pokažu svoju različitost i tako pruže podršku osobama sa Downovim sindromom. U Kragujevcu u školi Vukašin Marković održano je predavanje za decu i roditelje, nekoliko radionica i preventivni pregled zuba dece. I mi, naravno, našim učenicima, pored obrazovnog rada, brinemo i o nekim drugim aspektima, u ovom slučaju kao što je njihovo zdravlje. Tako da nam je ova saradnja izuzetno značajna zato što je omogućen stomatološki pregled našim učenicima u prostorijama škole, znači izbjegavanje ordinacija, čekovnice i svega ostalog, i posle toga jedno prikladno predavanje o bolestima ili zdravlju zuba, kako za učenike, tako i za njihove roditelje. Bitno je da naglasim da smo obratili pažnju i na roditelje, jer su zapravo roditelji ti koji sprovode higijenu kod ovih naših učenika. Deca sa posebnim potrebama su od svog rođenja u kontinuitetu pod nadzorom lekara, između ostalog, znači neophodna i saradnja sa stomatologom. S obzirom na osnovnu bolest, postoji niz problema koji se reflektuje u usnoj dupki i postoje brojni problemi na nivou zuba i na usnoj dupki. Saradnja sa stomatologom je neophodna. Veliki broj dece ima znači neke probleme koje možda nisu standardni, ali pokušavamo znači da to rešimo na najbolji mogući način. Sem standardne stomatološke nege koje se odvija u okviru Zavoda za stomatologiju, znači postoji specijalizowana nega i pomoć koja se dobija na nivou tercijarnih ustanova. Svetski dan osoba sa Downovim sindromom ove godine obeležava se pod sloganom "Nikog ne zapostavljamo". Cilj je da se javnosti ukaže na to da osobe sa ovim sindromom treba da imaju priliku da žive ispunjene živote, potpuno ravnopravno sa drugima i u svim aspektima društva. Prevencija kod ovakvih osoba sa Downovim sindromom ne postoji. Možemo samo reći da su to u suštini trudnice koje su preko 35 godina života. Znači, sve trudnice preko 35 godina života i one druge nove trudnice bi trebalo da se podvrgnu svim dijagnostičkim metodama i testovima kako ne bi došlo do ovakvog stanja. Downov sindrom se ne može pouzdano predvideti. Ne postoji dokazano saznanje pod kojim uslovima i zašto nastaje. Starost trudnice preko 35 godina povećava mogućnost pojave ovog sindroma kod deteta. Međutim, 60% dece sa Downovim sindromom rodile su mlade majke. Zbog toga je najpovoljnije da se dijagnoza postavi za vreme trudnoće. Sve trudnice treba uputiti na dijagnostičke testove kako bi se blagovremeno reagovalo.